Među javnim konkursima opštinske uprave koji su u toku nalaze se i konkurs za finansiranje i sufinansiranje učešća ili organizovanja kulturnih manifestacija, projekata i programa od interesa za opštinu Stara Pazova za 2016. godinu koji traje do 22. februara. Na konkursu ima i podnosioci prijava koji ispunjavaju sljedeće uslove: da su subjekti u kulturi, da program ili projekat mora biti isključivo iz oblasti kulture i umjetnosti, da se podnosi u roku koji je utvrđen konkurs i da se program i projekt ostvaruju na teritoriju naše opštine. Znači, tekst konkursa i prijave za konkurs mogu se podići na infopultu opštine Stara Pazova kao i na sajtu, zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova. Za ovaj konkurs je ove godine predviđen 3 milijuna 750 hiljada, što je povećanje od 750 hiljada odnosu na prošlu godinu. Načelnik Željko Šolaja ističe da je pratio mnoge programe i kulturne manifestacije prošle godine. Mogu reći da je naša opština, možda vi znate bolje još koji pratite u kulturu, da je dosta pozitivna po tom pitanju i mislim među jačim opštinama na teritoriji Srema, možda i šire što se tiče kulture. Opština je prepoznala pregalaštvo naših kulturnih poslanika kao i ljudi koji prate kulturu i odlučila je da poveća malo sredstva u skladu sa mogućnostima. 8. februara je raspisan i javni poziv za ostvarivanje prava na uplatu doprinosa lica koje samostalno obavlja umetničku delatnost. To su lica oblasti kulture koji su članovi reprezentativnih udruženja kulture na teritoriji Srbije, ali moraju imati prijavu prebivališta na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 2 godine. I njima onda uplaćuje opština doprinose socijalno, penzijalno, zdravstveno osiguranje na period od 1. januara do 31. decembra ove godine. Pomenuti konkursi traju do 22. februara, a u toku su još konkursi za mlade talente i udruženja građana, za koje se obrasci također mogu preuzeti na infopultu ili na internet stranici opštine Stara Pazova, a o kojima će biti reči u nekoj od naših narednih informativnih emisija.